Možda po rezultatu izgleda da su odbojkaši Vojvodine u Kraljevu u susetu sa Ribnicom ubedljivo osvojili Superkup, ali borba, posebno u prva dva seta, bila je neizvesna. Ribnica je dobila prvi deo igre 25-18, a Novosađani su izjednačili na 1-1 u setovima sa 26-24. Možda je to bio i prelomni deo susreta, jer su treći i četvrti set novosadski odbojkaši ubedljivo dobili sa rezultatom 25-21. U posljednje dva seta Vojvodina je pokazala koliko ima jak tim za domaće takmičenja. U svakom slučaju značajna pobjeda za nas i veoma važan pokazatelj onoga što smo do sada uradili sa ovom novom izmenjenom ekipom. Tako da zadovoljan sam, čestitao bih momcima na prikazanoj igri i na pobjedi i okrećemo se Zvezdi. Očekivali smo svi da će biti teška utakmica na njihovom domaćem terenu, puna sala, oni 100% motivisani, ali naša priprema za utakmicu i naše jedinstvo na terenu je presudilo u ovom meču. Utakmica je odigrana u dobrom sportskom ambijentu, a domaćin je pokazao da će i u ovoj sezoni igrati značajnu ulogu u kupu i prvenstvu. Tim je pojačan dolaskom korektora Božidara Vukićevića, bivšeg igrača Vojvodine. On je osvojio 16 poena za Kraljevčane. U Vojvodini je Parapunov imao 24 poena, a Bajandić 10.